šta upisati i gde nastaviti srednjoškolsko obrazovanje. To je pitanje s kojim se susreću osmaci i predstavlja za njih veliku odluku, o čemu smo razgovarali sa učenicima završnog razreda osnovne škole Boško Palkovnević Pinki u Staroj Pazovi. Šta planiraš da upišeš? Pa za kuvara. Kako si se baš za to odlučio? Pa zato što volim ovako kuvanje i to sve. Time bih se i bavio u životu. Karlovačko-filološko gimnaziju. Kako si se baš odlučila za tu gimnaziju? Pa volim jezike. Planiram da upišem u Kamenici za policajca. Kakve su preporuke odraslih i koliko su po njima zanati popularni? Zanati fale svakako, samo pitanje ko šta želi. Razumijete, ako netko želi zanat, ali malo danas mladih koji žele zanat. Tako da više vole ove informativne tehnologije. Da upisu što žele, normalno. A normalno i roditelje da se pitaju nešto, otkud ja po mome tako bi trebalo. U današnje vreme, znači, cena rada zanata i cena rada na programeru bit će ista po meni, možda čak i veća u zanatu. U tehničkoj školi u Staroj Pazovi obrazuju učenike u mašinstvu, grafičarstvu i saobraćaju u četvorogodišnjim i trogodišnjim smerovima i osposobljavaju ih za samostalni rad i dalje školovanje. Dualni sistem postaje sve popularniji, a tehničar mehatronike je novi obrazovni četvorogodišnji profil po dualu. Spoj mašinstva, elektrotehnike i upravljanja i obzirom da su svi skoro uređaji u savremenim domaćinstvima, u stvari mehatronski sistemi, a također i u kompanijama, postoji velika potreba privrede za tim zanimanjem. Ja bih istakao da su kvote za dualno obrazovanje u našoj školi povećane znatno u odnosu na prethodnu i ove prethodne druge školske godine, tako da sada imamo određene kvote i za četvorogodišnje obrazovne profile. Dakle, da idu kod učenici kod preduzetnika i da tamo obavljaju realnim uslovima svoju praktičnu nastavu. Od septembra se otvara novi smer umjesto dosadašnjeg mehaničara grejne i rashladne tehnike, koji će se također realizovati po dualnom sistemu obrazovanja, a sve prateći potrebe tržišta i privrede. Instalater vodovoda, grejanja i klima uređaja i tu imamo također određenu kvotu za rad u dualnom sistemu. Kako teorijska, tako i praktična nastava u ovoj školi je završena prema programu i mnogi učenici koji su obavljali praksu kod preduzetnika nastavit će tamo da rade i preko letnjeg raspusta.